Miroslav Kraljević, a on je novoizabrani načelnik Vlasenice. Kraljevićeve SNSD i vlasenički SDS pobijedili su u Cerskoj, a probosanske stranke su izgubile u 100% bošnjačkom naselju. U Cerskoj, ono što po rezultatima imamo, ja kao nosioc liste dobio sam 12 glasova, Miroslav Kraljević kao kandidat SNSD-a za načelnika 24 i Savo Čeliković ispred SDS-a 37 glasova je dobio u Cerskoj. A Cerska je? Cerska je 100% Bošnjaci. Moje najveće razočarenje je upravo Cerska. Oslanjamo se previše na taj patriotizam koga nema. Ljudi jednostavno, Bošnjaci su takvi da to brzo zaboravljaju šta im se desilo 92. i 95. Kad je u pitanju Vlasenica, naišli smo na strašne primjere ljudi kojima smo najviše dali. Prodali su glasove. Pa ne mogu sebi još uvijek da objasnim šta je to. Nekoliko godina nakon agresije na Bosnu i Hercegovinu, nakon genocida, nakon toga što su u jednom danu umiralo 3000 mojih sunarodnjaka, dakle streljanjem ovdje na Branjevu, nakon što se u Jusićima, mom povratničkom mjestu, dakle pobije na desetine mojih Bošnjaka, samo zato što su bili Bošnjaci, dakle u tom danas mjestu izgube sve probosanske stranke. Ja ne mogu da se pomirim sa činjenicom da me tamo neko pobjedio. U etnički čistim sredinama gdje glasaju Bošnjaci, nažalost, evo mi smo, znalo se da izgubimo izbore, kao što su evo Jusići, recimo, kod nas u Radzvorniku. I nisu samo to Jusići, ima i u mnogim mjestima u Podrinju, nažalost, dakle, osjeti se ta tendencija povećanja tog broja glasačkog tijela Bošnjaka koji glasaju za kandidate iz reda srpskog. Tebi su preći imigranti nek Bošnjaci i sad se ti kao sjetio da se brineš za Bošnjake Crne Gore. To je laž bolan, to je licemjerje. Srpska djeca mogu imati svoj jezik srpski, bošnjačka djeca ne mogu imati svoj jezik bosanski. Kakva nam je to politika? Ako mi nemamo ni jednog bolan bošnjačkog političara da pozdravi djecu pred novu školsku godinu. A kod nas se Bakir možda brčko u bazenu, šta je njega briga za to. Citiram, za vanjsko uređenje zgrade Medžlisa po projektnoj dokumentaciji, završen citat. U prilici smo da vidimo, evo, kakva je to fasada koja košta 310.000 maraka. Ko je izvodio radove na zgradi Medžlisa i po kojoj cijeni? Da li je provedena prethodna tenderska procedura? Zašto baš Ziraat banka koja daje kredite s kamatama kategorijom zabranjenom u islamu? I sad zamislim, mjesto da se stidi jedne ovakve situacije, ta naša ministrica vanjskih poslova i ta dopremjerka obavještava javnost da joj u kuću neko uđe, mahne računare, ona prijavi policiji, policija dođu da utvrde stanje, a onda opet sutra ti računari tu osvanu, ona niti je vidjela kad neko ukruo računare, niti je vidjela kad je neko došao pa vratio te računare. I to bude vijest. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine kažu na jednom portalu, vještuju o saopćenju za javnost dostavljeno medijima u subotu izbjeglo navesti kako su državni ministri odobrili da se kroz teritoriju Bosne i Hercegovine, tačnije BiH entitet RS, održi trka pod nazivom Trka kroz Srbiju. Znači, ova tri ministra bošnjačka, SDA stoji za njih, su odobrili da se to zove Trka kroz Srbiju, da su Bošnjaci pri zdravoj pameti, ali da bošnjačka politika je odron danas najveći u historiji bošnjačkog naroda. Jer danas ovo što nam se događa sa otkrivanjem brojnih afera zapravo govori da je na najgrublji način zloupotrebljen kredibilitet bošnjačke žrtve. Da šta god je bilo, ti nisi smio postavljati pitanja, jer biva, gdje ćeš ti sumnjat, gdje ćeš ti razarat jedinstvo. I zato su oni ispod te naše discipline,
hapali i šakom i kapom, a mi smo šutjeli, računajući da ne mogu valjda u ime žrtava genocida krast. Ne mogu u tom Karavaktu gdje se oporavljamo od genocida krast, hapat, klepat, lagat, varat, radit sva ta zla. A radi se o aferi koja se zvala Merhametli demokratske marke. Jedna švicarska humanitarna organizacija je ponudila da preko merhameta daje za 105 djece šehida i ratnih vojnih invalida da daje 100 maraka mjesečno, te 1993. godine. A onda su ovi koji su bliski državotvornoj stranci se dosjetili da taj spisak prošaraju i da sebe proglase mrtvim. I taj moj naslov teksta bio je tada proglasili se mrtvim. Jer na tom spisku svaki četvrti je bio živi funkcioner Stranke demokratske akcije. Znači 3 šehida, 1 RVI pa kaže živi SDA da njegovom djetetu ide 100 maraka, ne ide 100 maraka nekom djetetu od nekog šehida, nek da on klapi 100 maraka u tom Karavaktu. 1993. godina je to bila, nikad se nisu organi SDA ili islamske zajednice ogradili od te sramote. I dokle god je to tako, to, dragi moji, ništa ne valja. Vozi Miško!